2008. godine Ahenska mreža za promociju mira iz Njemačke i pozorište mladih Tuzle osnovali su Festival mladih Evrope pod nazivom Bina mira, koji za cilj ima okupljanje djece i mladih Evrope, rad na mirovnim integracijama, povezivanju, kulturnoj razmjeni i obilježavanju 21. septembra Svjetskog dana mira. Nakon 10 godina putovanja u zemlje Evrope, 10. jubilarni festival dolazi u grad Tuzlu, o čemu je opširnije govorio Adnan Mujkić, predsjednik pozorišta mladih Tuzle. Sretni smo što će u periodu od 16. do 23. u Tuzli boraviti 130 gostiju. Mislim da je to prilika da mi naš grad i ovu državu prezentujemo možda jednom drugačijem svjetlu i stilu od onog kako su svih ovih godina unazad te zemlje, usuđu se reći, imali predrasude o ovoj zemlji koja je u fazi razvoja posle rata i svega onoga što su, ja moram reći, i mediji i neki drugi vidovi informisanja dospjeli do njih. Mi smo sretni što ćemo konceptom dnevnih i večernjih programa zapravo u Tuzli pokazati kakav smo mi to narod, šta mi to ovdje radimo, kako mi ovdje živimo i mnogo smo sretni što je u procesu organizacije cijelog festivala 39 partnera pokazalo interes i potrebu da bude nama podrška u procesu razvijanja ovog festivala i u konačnosti, da kažem, iskazivanju dobrodošlice svim tim ljudima. Ademir Omer Čehajić, koordinator za međunarodne projekte pozorišta mladih Tuzle, naglašava da su za građanstvo pripremili zanimljiv program. 10. jubilarna Bina mira, 10 partnerskih organizacija kao simboličan broj. Dolaze nam gosti iz Belgije, Njemačke, Poljske, Rumunije, Srbije i Bosne i Hercegovine. 130 mladih će aktivno učestvovati u dnevnim večernjim programima. Dnevni program su namijenjeni striktno za njih. To su radionice koje vodi 6 edukatora iz 3 zemlje. To su Škotska, Njemačka i Bosna i Hercegovina. Večerni program su namijenjeni za građanstvo. Ovom prilikom pozivam sve zainteresovane da odu u dvorani Kaleidoskop, prisustvuju predstavama i plesnim performansima koje grupe izvode, a sav sadržaj koji je na stranom jeziku će biti titlovan na engleski jezik. Ozbiljan i kvalitetan rad pozorišta mladih Tuzle primijetili su i predstavnici Narodnog pozorišta Tuzla na čelu sa direktorom Mirzom Ćatibušićem. Nesebičnu podršku ujedno su krunisali ugovorom o saradnji u naredne 4 godine. A to je svakako obrazovanje pogotovo najmlađih sugrađana i sugrađanki, ali isto tako i stvaranje pozorišnog i dramskog sadržaja za našu publiku koji treba da bude i kvalitetan i edukativan i zabavan. U tu svrhu mi smo prepoznali pozorište mladi kao sjajnog partnera i nudimo svu svoju raspoloživu podršku za realizaciju njihovih aktivnosti. U terminu održavanja Bine mira 2018 bit će održano još nekoliko važnih kulturnih manifestacija u organizaciji grada Tuzle i Centra za kulturu Tuzla, koji je također partner Bine mira 2018. Asja Ređić, šefica Odjeljenja za sport, kulturu i pitanje mladih grada Tuzla. Od 16. septembra do 2. novembra praktično biti centar multikulturalnosti, centar kulturne raznolikosti, centar umjetnosti, jer je održat će se 10. internacionalni festival Bina mira, 17. internacionalni festival InterBIFEP i 18. međunarodni književni susreti Cum Grano Salis. I ovo je možda još jedan dokaz kako se dobre stvari mogu uraditi zajedničkim snagama, znači spojenja vladinog sektora, javnih ustanova, samo zajedničkom saradnjom i sinergijom možemo uraditi odlične stvari. Festival će se odvijati na različitim lokacijama u gradu, a u njegovu organizaciju uključeno je 75 volontera i 37 ustanova, odnosno organizacija. Na samom otvaranju bit će izvedena predstava Iskorak, nastala u okviru projekta Djevojčice i dječaci glasno protiv rodno zasnovanog nasilja, kojeg implementira Udruženje Vive žene Tuzla u saradnji sa pozorištem mladih Tuzle, a finansira Evropska unija.